zbog što je fina voda sa izvora rijeke Bosne. Ali žuja će još biti finija u ovom prekrasnom kraju koji je ovako idiličan čak i u bijelome. Tako da dođete u Sarajevo, prekrasan grad, jako lijepih pubova i odlične kulture gdje se prepliče Islam i Austro-Ugarska i šta ja znam još šta ja ne znam. I da, slobodno se popite pivo koje volite. Živjeli i dođite na izvor Bosne i u Sarajevo. Žuje zakon, ja sam na kovač putni klik.